Sa direktorom i članovima uprave elektrodistribucije Pale analizirali smo efekte pozitivnog procesa reorganizacije koji je sproveden u prošloj godini, a već sada se vide pozitivni rezultati u svim distributivnim preduzećima pa i na Palama, rekao je ministar Đokić. Ciljeve posete je da analiziramo sve efekte po meni vrlo pozitivnog procesa restrukturisanja svih distributivnih preduzeća i njihovog reorganizovanja koje smo proveli u prošloj godini, a već se sada vide pozitivni rezultati u svim distributivnim preduzećima, pa i ovdje u Palama. Cilj procesa restrukturisanja je bio da ova preduzeća kroz proces ukupne tranzicije koju radimo u sistemu elektroprivrede Republike Srpske dođe u poziciju da može efikasno izvršavati sve svoje zadatke u okviru svojih nadležnosti i da budu istinski, pravi i potpuni servis građana u bezbednom i kvalitetnom snabdijevanju električnom energijom. Elektrodistribucija Pala se nakon razdvajanja djelatnosti kada je distribucija odvojena od snabdijevanja našla u novoj ulozi, koja se karakteriše kroz ulaganje u mrežu, održavanje postojeće i poboljšanje kapaciteta u mreži. To se odnosi i na područje Jahorine, gdje je neophodno investirati ozbiljan novac kako bi se osiguralo bezbjedno snabdijevanje električnom energijom i kvalitetno u narednom periodu, imajući u vidu da je Jahorina u velikoj ekspanziji razvoja. Također, mi smo ovdje govorili o ljudskim resursima. Treba stalno voditi računa da se čuvaju postojeći resursi, da se ulaže u obrazovanje kadrova, da se ulaže u zaštitu kadrova koji ovdje rade, ali naravno i da se oštro sankcioniše nerad i svi oni koji ovdje zloupotrebljavaju pozicije u ovom sistemu. Imamo obećanje da ćemo kao i do sad imati punu podršku od strane ministra, od strane elektroprivrede i sigurno ćemo danas definisati za koji projekt nam je ta podrška najbitnija. Sigurno od svega toga najbitnije nam je ulaganje u Olimpijski centar u pratnju svega onoga što radi Olimpijski centar Jahorina i u razvijanje mreže na planini, kao i poboljšanje napuskih prilika u svim onim opštinima gdje su potrebe za energijom povećani kapacitetima. U zadnje vrijeme imamo ozbiljniji razvoj u opštinama Istočno Novo Staraje, opština Liđa i opština Pale i sigurno ćemo to i dalje pratiti. Stanišić ističe da je ove godine prioritet bila opština Sokolac, gdje je mreža bila u lošem stanju, da su krenuli i sa radovima u opštini Foča, a u idućoj godini će nastaviti rad u svim opštinama koje pokriva elektrodistribucija Pale.